U večerašnjem dnevniku podsjećamo na stravične zločine koji su počinjeni nad stanovnicima Snagova u Zvorniku. Govorimo i o izraelskim napadima na pojas Gaze koji se nastavljaju uprkos odluci Međunarodnog suda pravde. U vijestima iz naše zajednice govorimo o manifestaciji Dani džamata i džamija u okviru koje je Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice pripremila brojne aktivnosti na području cijele Bosne i Hercegovine. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. U Snagovu kod Zvornika obilježena je 32. godišnjica stravičnih zločina koji su počinjeni nad stanovnicima ovog mjesta. Naime, 29. aprila 1992. godine zločinci iz Srbije i pripadnici Srpske teritorijalne odbrane Zvornik uz podršku JNA streljali su 36 građana Snagova. Među ubijenima je bilo staraca, žena u poodmakloj trudnoći i djeci. U Snagovu kod Zvornika obilježena je 32. godišnjica stravičnih zločina koji su počinjeni nad stanovnicima ovog mjesta. Na centralnom spomen obilježju održan je historijski čas, nakon čega je u džamiju Snagovu proučen jasin i tevhid šehidima ovog mjesta. Nažalost, jako je veliki broj tih godišnjica, ali evo naša dužnost, naša obaveza jeste da mi to prenosimo sa generacije na generaciju, da ostavimo nešto našoj omladini kako bi ona pamtila, kako ne bi zaboravila, jer nažalost dešavalo se toliko puta i ranije da nismo učili iz svojih grešaka, da su nam se ponavljale jedne te iste stvari. I ono što možda, evo, ako možemo kazati svjetlo nekakvo u svemu tome, jeste da mi možda po prvi put nakon svih tih genocida, zločina koji su Bošnjaci proživjeli na ovom prostoru, mi imamo nekakvu tu svijest sada, tu nekakvu kolektivno pamćenje, i nadamo se, ako Bog, da idemo u pravom pravcu i da ćemo ostaviti našim generacijama koje dolaze iza nas da nastave, dakle, čisto zbog sebe, kako se ne bi ponovilo ovo i generacijama koje dolaze, ako Bog. 29. aprila 1992. godine zločinci su u selu Snagovo zarobili 36 civila, zatim ih odveli u obližnju garažu i strijeljali. Ubijani su starci, djeca, pa i nerođena djeca, jer je nekoliko majki bilo u 9. mjesecu trudnoće. To je jedan od najvećih zločina na području naše mjesne zajednice Snagovo. I pored toga što je najveći zločin koji je se desio na određen karakterističan način, gdje su ljudi nakon streljanja miješani sa domaćim životinjama i spaljeni na lomači. Za zločine u Snagovu još niko nije odgovarao. Sud Bosne i Hercegovine je u novembru 2007. godine pravosnažnom presudom oslobodio Zorana Jankovića optužbi da je kao pripadnik srpske vojske učestvovao u zarobljavanju i strijeljanju mještana Snagova. Nažalost, dakle, i nakon toliko godina posle tog svirepog zločina, jednog od najgnusnijih zločina na području tadašnje opštine Zvornik, dakle, niko nije odgovarao. Ovo je zaista prilika da kao ljudi uputimo još jedan apel. Dakle, evo, mi svake godine s ovog mjesta pozivamo institucije države Bosne i Hercegovine, sud, tužilaštvo, dakle, da ne bude prekasno, dakle, ljudi koji su preživjeli ove stravične zločine tog dana 29. aprila 1992. godine, umiru mnogo je godina iza. Nažalost, niko od onih koji su počinili ovaj najveći oblik ratnog zločina ovdje nije kažnjen, nije procesuiran, i ovo je prilika da zaista pozovemo institucije Bosne i Hercegovine da rade svoj posao. Zločinci su prvo zarobili dio stanovnika Snagova koji su se krili u obližnjoj šumi. Preživjele žrtve svake godine sa tugom dočekuju obilježavanje godišnjice stradanja njihovih najmilijih. Među njima su Ramiza Mehmedović i Zlatija Mujanović. Ona je kao 16-godišnjakinja preživjela strijeljanje u mjestu Rašidov Han. Ubijeni su brojni članovi njene porodice, među kojima tada trudna majka i mlađa sestra. Kad smo bili zarobljeni i kad su ovice popla, to nikad ne možemo naći i ne trebamo da zaboravimo, moramo pamtiti. Kako je koja godina, sve je teže i teže. Kažem, dolazim i ovako ovim danima, nije mi toliko onaj, ko što baš bude, ko što je ova, kad se obilježa ova godišnica. Teško.
teško, ono leze i još se niko nije našao da se, da makar odgovara. Da će se makar naći, bilo bi mi lakše. Teško je onaj, prvo ko što ne rekao, imam svoju djecu i savjetujem i danas, sutra možda ja neću biti. Da oni dođu i moraju ovo bilaziti. Nek se zna šta su nam uradili. U Snagovu je do danas otkriveno 8 masovnih grobnica, u kojima je identificirano 580 bošnjačkih žrtava iz cijelog Podrinja. Kršeći privremenu odluku Međunarodnog suda pravde, Izrael nastavlja napade na pojas Gaze, gdje je od 7. oktobra prema podacima palestinskih zdravstvenih vlasti najmanje 34.535 palestinaca ubijeno, uglavnom žena i djece, a 77.704 je povrijeđeno. Najmanje 47 Palestinaca je ubijeno, a 61 povrijeđeno u izraelskim napadima na pojas Gaze u posljednja 24 sata, navodi se u saopštenju Ministarstva zdravstva u Gazi. Mnoge žrtve još uvijek su zarobljene pod ruševinama i na putevima, jer spasioci ne mogu doći do njih zbog kontinuiranih izraelskih napada. Grupa djece u izbjegličkom kampu Džebalija u pojasu Gaze održala je protest zbog izraelskog ograničenja isporuke goriva u palestinsku enklavu. Djeca su pozvala Agenciju Ujedinjenih naroda za pomoć i rad da interveniše i osigura isporuku goriva u to područje. Kršeći privremenu odluku Međunarodnog suda pravde, Izrael nastavlja napade na pojas Gaze, gdje je od 7. oktobra ubijeno najmanje 34.535 palestinaca, uglavnom žena i djece, a 77.704 povrijeđeno. Više od 10.000 nestalih palestinaca zakopano je ispod ruševina, stotina uništenih zgrada u Gazi. Kontinuirana akumulacija hiljada tijela pod ruševinama počela je uzrokovati širenje bolesti i epidemija, posebno s početkom ljeta i porastom temperatura, što ubrzava proces raspadanja, stoji u saopštenju Ministarstva zdravstva. Izraelski rat gurnuje 85% stanovništva pojasa Gaze u interno raseljene u zakutnu nestašicu hrane, čiste vode i likova, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno, podaci su Ujedinjenih nacija. Vrijeme je da se okrenemo jedni drugima, da se pogledamo, da jedni drugima pomognemo da rane zarastu, tako što ćemo priznati ono što se dogodilo, izjavio je Rejs Ulema Husein Efendija Kavazović povodom autorskog teksta Vladike Grigorija posvećenog odnosima Srba i Bošnjaka i budućnosti Bosne i Hercegovine kao zajedničke domovine. Povodom autorskog teksta Vladike Grigorija posvećenog odnosima Srba i Bošnjaka i budućnosti Bosne i Hercegovine kao zajedničke domovine svih ljudi koji u njoj žive, a u kojem ističe da se problemi među ljudima mogu riješiti samo razumom i riječima, a nikad nasiljem, Rejs Ulema je kazao da veoma cijeni Vladiku Grigorija. Obradovali su me njegovo javljanje i istup u medijima. Mi smo sinovi ove zemlje i građani države Bosne i Hercegovine. Po prirodi stvari čovjek voli svoju domovinu i njene ljude. Većina naših belaja je dolazila iz susjednih zemalja ili je barem bila inicirana. Vrijeme je da se okrenemo jedni drugima, da se pogledamo, da jedni drugima pomognemo da rane zarastu tako što ćemo priznati ono što se dogodilo. Izraziti empatiju i zatražiti oprost. Naš razgovor koji je cijenjeni vladika prenio i njegov sadržaj i dalje nas obavezuju. Ja sam na istom putu. Nadam se da ćemo nastaviti zajedno hodati na njemu kako bismo pomogli našem napaćenom i iznurenom narodu i zaštitili ga od svadljivaca i zločinaca. U svom tekstu Vladika Grigorije navodi da ponovo slušamo iste toksične priče o nama i njima i ponovo ne želimo da razumijemo ono o čemu govori kompletna historija. On je podsjetio na razgovor s Rejs Ulemom Husein Efendijom Kavazovićem o temama koje duboko i bolno opterećuju odnose bratskih naroda, srpskog i bošnjačkog, a zbog kojeg mu je zahvalan i godinama kasnije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Vojna Pavlovića iz Bratunca za krivično djelo izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razora i netrpeljivosti. Murat Tahirović, predsjednik Udruženja žrtava i svjedoka genocida u Bosni i Hercegovini, je ovim povodom kazao da je Vojin Pavlović klasičan primjer negatora genocida veličanjem ratnih zločina i nizom drugih radnji koja vrijeđaju prije svega žrtve.
Optuženi Vojin Pavlović tereti se da je u periodu mjeseca juna pa do 12. jula 2023. godine na području Srebrenice i Bratunca u vrijeme održavanja komemoracije 11. jula 2023. godine i ukopa žrtava genocida u općini Srebrenica kao predsjednik Upravnog odbora Udruženja Istočna alternativa Republike Srpske svjesno i voljno odobravao izvršenje krivičnog dijela genocida, ističući plakate na kojima se javno odobrava i pokušava opravdati zločin, utvrđen pravomoćnim presudama Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i suda Bosne i Hercegovine. U optužnici se navodi da je optuženi odbio i pokušao opravdati zločin genocida organizovanjem javnog skupa, javnosti učinio dostupnim plakate za održavanje skupa, a potom na samom skupu javnosti držao govor kojim se odobrava i pokušava opravdati zločin genocida utvrđen pravosnažnim presudama Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i suda Bosne i Hercegovine. Optužnica je proslijeđena sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje, koji je istu i potvrdio. Murat Tahirović, predsjednik Udruženja žrtava i svjedok genocida u Bosni i Hercegovini, kazao je da je Pavlović klasičan primjer negatora genocida, veličanja ratnih zločina i niza drugih radnji koje vrijeđaju prije svega žrtve, ali i sve druge koji prihvaćaju činjenicu da je u Srebrenici počinjen genocid. Naravno da Pavlović nikada ne bi činio ovakva nedjela da nema podršku aktuelnih vlasti. Međutim, Pavlović je klasičan primjer da se za krađu jednog metra kvadratnog drveta ide u zatvor, dok sa druge strane oni koji imaju sistem u svojim rukama za krađe miliona drveta neće u zatvor. Isto i sa Pavlovićem. Priča da je zakon za sve isti je tačna, ali primjena tog zakona nije ista. Ovo je ujedno i prva optužnica za negiranje genocida od kako je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko nametnuo izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine po kojem je negiranje genocida i veličanje ratnih zločina zakonom kažnjivo. Predsjednica Udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić i direktor Memorijalnog centra Srebrenica Emir Suljagić obratili su se u UN-u povodom razmatranja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Rezolucija o Srebrenici između ostalog podrazumijeva odluku da se 11. juli svake godine obilježava kao Međunarodni dan sjećanja na genocid počinjen u Srebrenici 1995. godine. Obilježje. Predsjednica Udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić obratila se na panel diskusiji Ujedinjenih nacija pod nazivom Memorijalizacija genocida, pravda, istina i iseljenje i tom prilikom ukazala na važnost podržavanja rezolucije kojom bi se obilježio Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Subašić je na početku izlaganja podsjetila da su joj u genocidu u Srebrenici ubijena 22 člana uže i porodice, među njima i najmlađi sin i suprug. Kazala je da je žrtvama genocida bio cilj da svi zločinci izađu pred lice pravde, da odgovaraju. Dodala je da je padom Srebrenice bez roditelja ostalo oko 5500 djece. Poručila je da su, zahvaljujući majkama, djeca odgojena bez mržnje, bez osvete. Dodala je da su majke Srebrenice, iako su preživjele protjerivanje, silovanje, gubitak najmilijih, smogle snagu i pružile ruku povjerenja svim majkama u Bosni i Hercegovini. Emir Suljagić, obraćajući se UN-u, rekao je da su proteklih 29 godina morali dokazivati svaki detalj njihove muke iznova i iznova. Međunarodni istražitelji su pratili čahure od masovnih pogubljenja i masovnih grobnica do pojedinačnog oružja iz kojeg su ispaljene. Napominje da je Srebrenica bila i ostala poligon za testiranje vodećih metoda DNK identifikacije primijenjenih u industrijskim razmjerima poduzeti po prvi put u svijetu sa izričitom svrhom da se potkrijepi genocid. Istakao je da su majke prešle stotine kilometara da bi svjedočile pred sudovima na stranim zemljama i stranim jezicima o ubistvu svoje djece. Sinovi su svjedočili o tome da su posljednji put sklopili ruke svojih očeva i suočili se sa onima koji su naredili ili izvršili masovna ubistva. Kaže da nikada nisu odustali od borbe, bez obzira na izglede. 1995. niko nije vjerovao da imaju šanse. Ipak, evo danas, govore pred Ujedinjenim nacijama, pred svijetom, uoči prijedloga za usvajanje rezolucije o međunarodnom obilježavanju genocida u Srebrenici. S druge strane, crnogorski premijer Milojko Spajić izjavio je u Berlinu da će Crna Gora podržati rezoluciju o genocidu u Srebrenici UN-u, iako je neće kosponzorisati. U međuvremenu su se oglasile majke Srebrenice koje su izjavile kako su zahvalne predsjedniku vlade Crne Gore što je donio odluku da Crna Gora podrži rezoluciju UN-a o genocidu u Srebrenici.
Na Sarajevskom aerodromu dočekana je predsjednica udruženja Pokret majke enklave Srebrenica i Žepa Munira Subašić, koja je jučer u UN-u održala historijski govor, prilikom čega je obrazložila zašto je važno podržati rezoluciju kojom bi se obilježio Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Meni je jako žao što je se ovo ovako sve iskomplikovalo. Ja sam očekivala da će Srbija biti sponzor ove rezolucije. Koliko je god važna za majke Srebrenice, više je važna za njih. Za nas je važno da obilježavamo dan sjećanja na žrtve genocida, ako imaju pravo Jevreji, ako imaju pravo u Africi, oni koji su preživjeli genocid, da obilježavaju i 27. januar i 7. april. Imamo i mi majke i naša djeca pravo da obilježavamo 11. juli 1995. godine. A Srbiji i srpskom narodu je potrebna, zato što običan narod i njihova djeca žive u lažima, ne znaju pravu istinu. Kroz ovu rezoluciju saznaće pravu istinu. A nama je važno da gradimo bolje sutra, da naša djeca ne dožive ono što smo mi doživjeli, da tražu svoju djecu po masovnim grobnicama, da idu, da svjedoče, da putuju, da žive u miru i rahatluku. Naša su djeca budućnost i moramo sve učiniti da djeca saznaju pravu istinu, da ne žive u lažima. Podršku Muniri Subašić dale su i druge majke Srebrenice koje su je i dočekale na Sarajevskom aerodromu. Istakle su važnost rezolucije o genocidu u Srebrenici, nadajući se pravdi u dugoj borbi koju vode. Nek zna i Dodik i Vučić i njegovi koji podržavaju da je ovo samo lijek za ozdravljenje od ove ludosti koju oni nose i čine. I da se nama jednom da priznanje da smo bili u pravu. To je samo djelić istine za svu našu borbu. I hvala onima koji nas podržavaju, koji nas razumiju. Iako je godina i godina prošlo, kažu istina je, pravda je spora, ali je doći će. Za nas mnogo znači, nije samo za nas, nego za sve žrtve genocida koje su počinjene 95. godine. Ja mislim, koji god juče čuo iznošenja izjava naših ambasadora u UN-u, treba da glasa za rezoluciju. Podsjetimo, rezolucija o Srebrenici trebala se naći na sjednici Generalne skupštine UN-a, te je po drugi put pomjerena. Novi termin glasanja o rezoluciji trebao bi biti između 7. i 12. maja. Udruženja žrtava i svjedoka genocida i udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa nakon najave predsjednika Srbije da će usvajanje rezolucije u Generalnoj skupštini UN-a otvoriti Pandorinu kutiju, oglasila su se saopćenjem: svaka prijetnja miru je ozbiljno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i sama najava predsjednika Srbije o otvaranju nečega je poziv garantima mira u Bosni i Hercegovini da zaštite mir, navodi se u saopćenju. Udruženja žrtava i svjedoka genocida i udruženja Pokret majke enklave Srebrenica i Žepa nakon najave predsjednika Srbije da će usvajanje rezolucije u Generalnoj skupštini UN-a otvoriti Pandorinu kutiju, oglasila su se saopštenjem. Između ostalog, pitaju se šta znači otvaranje Pandorine kutije, otvaranje plana srpskog sveta sa oružjem dobijenim od Rusije i Kine. Znači li to novi rat ili nastavak neostvarenih snova predsjednika Srbije iz 90-ih? Svaka prijetnja miru je ozbiljno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i sama najava predsjednika Srbije o otvaranju nečeg je poziv garantima mira u Bosni i Hercegovini da zaštite mir. Predsjednik Srbije je osoba koja je javno zaprijetila: za jednog Srbina ubićemo 100 muslimana. I izjave takve osobe se moraju ozbiljno shvatiti. Pozivamo sve predstavnike međunarodne zajednice da najozbiljnije shvate prijetnje Aleksandra Vučića i da hitno rasporede NATO snage na granici Bosne i Hercegovine i Srbije, stoji u saopćenju. Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini pripremila je brojne aktivnosti na području cijele Bosne i Hercegovine povodom obilježavanja Dana džamija. Osma po redu manifestacija Dani džemata i džamija će trajati od 3. maja do 12. jula. Povodom obilježavanja Dana džamija, Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u saradnji s različitim nivoima islamske zajednice te akterima iz društvenog i kulturnog života organizira osmu po redu manifestaciju Dani džamata i džamija, koja će trajati do 12. jula.
Kako je najavljeno na konferenciji za medije, Uprava za vjerske poslove pripremila je brojne aktivnosti na području cijele Bosne i Hercegovine koji u sebi nose važne poruke. Znamo da su agresori na taj način rušenje džamija zapravo htjeli da sruše naše džemate. I zato je nama jedan od ciljeva ove manifestacije da se podsjetimo na naše džemate i na rad i aktivnosti unutar naših džemata. Jer oni koji su htjeli da ne bude džamija u Bosni i Hercegovini zapravo su htjeli da ne bude u njima džemata. Hvala Allahu dželešanuhu, dakle, mi smo tu, evo nas u našoj domovini. Tu smo, dakle, i džamije, i džemati, i islamska zajednica u Bosni i Hercegovini. Bahrudin Efendija Čolo, stručni saradnik za imame trijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, detaljnije je predstavio program manifestacije, te naglasio značaj veze džemata i džamija. Želimo naglasiti da je džemat uvijek imao svoje mjesto u historiji našeg društva i afirmacija džemata kao osnovne i polazne jedinice u islamskoj zajednici na polju predanja i poslanja i misijskog djelovanja je za nas jako značajna i maltene na istom stepenu kao i same džamije, jer džamija bez džemata ili džemat bez džamije ne ide i nisu kompatibilne stvari. U tom kontekstu svjesni smo i izazova sa kojima se susrećemo, a cilj ovoga programa jeste da to o tim izazovima razgovaramo kako bismo pronašli najbolja rješenja. U petak 3. maja bit će održana jedinstvena hudba povodom Dana džamija. Isti dan u Haremu Arnaudija džamije bit će otvorena izložba Banja Lučke džamije i gradnja Arnaudije, a u susret otvorenju Arnaudija džamije, koje je planirano 7. maja. Ovo je i centralni događaj manifestacije. U okviru manifestacije planirane su i promocije izložbe Okrugli stolovi i tribine. U okviru Akademije savremenog komuniciranja uposlenicima Medija centra Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini predavanje je održao profesor dr. Sead Tučalo. Tema predavanja je rezolucija o Srebrenici. Ovom prilikom je kazao da moralna odgovornost u nekoj zajednici postoji sve dok ona nije spremna da se suoči s tim. Dekan Fakulteta političkih nauka u Sarajevu, dr. Sead Tučalo, je u okviru Akademije savremenog komuniciranja Medija centra Islamske zajednice održao edukaciju za uposlenike ove medijske kuće. Ja smatram da su ovakve aktivnosti generalno jako dobre, jer suštinski ljudi koji oblikuju javno mnijenje suočavaju se sa argumentima, imaju priliku da diskutiraju sa nekim ko zapravo na različite stvari gleda iz možda neke druge perspektive, i to pomaže onda i medijskim djelatnicima, tako da kažem, da izoštri svoju perspektivu o nekim pitanjima. U fokusu edukacije bile su teme koje se odnose na rezoluciju o genocidu u Srebrenici koju bi polovinom maja trebala usvojiti Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Tom prilikom je razgovarano o značaju rezolucije kao i pitanjima njenog dometa u širem društvenom kontekstu. Šta mi kao, da kažemo, s jedne strane akademska zajednica, s druge strane medijska zajednica i svi društveni akteri mogu učiniti da pomognemo svima da se suoči sa, tako kažemo, istinom, da se suoči sa isto tako fenomenom i negiranja genocida i glorifikacije onih koji su počinili genocid, kako možemo i onima u čije to ime činjeno pomoć da se suoči s tim, ali kako možemo obrazovati globalnu zajednicu o tome koliko je negiranje, glorificiranje važno kako bi se prevenirali neki budući genocidi bilo gdje u svijetu. Dr. Tučalo se osvrnuo i na nedavne slučajeve kada su prvo mediji Srbije, a potom i predsjednik Aleksandar Vučić njegovu izjavu o moralnoj odgovornosti prilagodili svom narativu te je prepričali kao izjavu o kolektivnoj odgovornosti jednog naroda. Na takve javne nastupe možete reagirati tako što suštinski još jednom ponovite ono što ste rekli. Oni jesu priču o moralnoj odgovornosti, onom o čemu sam ja govorio, pretvorili u priču o nekoj kolektivnoj odgovornosti, genocidnom narodu i tako dalje, što nije tačno. Moralna odgovornost postoji kod svih onih koji su posredno ili neposredno
pomagali ili se nisu suprotstavljali režimu, zločinačkom režimu koji je orkestrirao zločine protiv čovječnosti, ratne zločine i ujedno i zločin genocida. Moralna odgovornost u nekoj zajednici postoji i traje sve dok ta zajednica nije spremna da se suoči s tim. Dekan Turčalo je gostovao i u televizijskoj emisiji Aktuelno, u okviru koje su predmetne teme razmatrane iz različitih perspektiva. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.